pesma leta. Profesor Miomir Korać. Ambrozija. Auto Mirkos. Izložba pasa. Toplo i kišovito. Sinoć je održano drugo polufinalno veče pesme leta na stadionu Bora Beka u Kostolcu. Mladi su i ovom prilikom pokazali šta i kako znaju, a najlepša poruka ovakvog okupljanja je svakako druženje koje spaja muzika, nova poznanstva, kao i negovanje poznanstava koja su nastala u nekim prethodnim godinama, upravo u okviru ovog festivala. Od svih takmičara koji su sinoć nastupili, njih šestoro je, zahvaljujući SMS glasovima, kao i odlukom žirija, dobilo šansu da se još jednom dokaže u finalu, koje će biti upriličeno večeras od 21 sat. Ekskluzivno za našu televiziju govori profesor Miomir Korać, upravnik arheološkog nalazišta Viminacijum, koji najavljuje izuzetne aktivnosti Viminacijuma u narednom periodu, a koje su za svaku pohvalu. Pa evo, Viminacijum kreće u svet. Kreće u svet. Širom otvorenih vrata. Bili smo početkom jula u Njujorku. Predstavnik je bio gost, ambasadori su bili tamo, bilo jako, jako lepo. Iza toga odmah usledilo poziv da krajem septembra, početkom oktobra budemo u Bostonu, Chicagu i Torontu. Zatim se selimo na drugu stranu u Kijev i Baku i Tel Aviv. Bićemo u Pekingu krajem godine i krajem godine mislim da ćemo ostvariti jednu sjajnu stvar, a to je da napravimo sjajnu postavku u srcu Londona. U Regent Streetu, koji se oslanja i izlazi na Oxford Street, dakle na Knez Mihajlovu. Ja? Postavit ćemo jednu stalnu postavku Viminacijuma i rimskih imperatora. Englezi jako vole istoriju, ja sam siguran da će to našoj zemlji doneti jako mnogo poena, i ne samo u turističkom smislu, nego u prezentaciji šta mi imamo. Pa jednog dana, znate, nikad se ne zna, možda kada budu u prilici da glasaju za ili protiv Srbije, za ili možda protiv ovoga, možda kaže, javaj, se sjećaš onoga što smo videli, pa nisi ti Srbi tako ni loši. Nikada se ne zna. Da. Borba protiv ambrozije nastavljena je i danas. Štab za sistematsko uništavanje ove izuzetno otporne korovske biljke organizovao je akciju u ulici Ljube Stepića u Požarevcu. Košenje ambrozije pre njenog cvetanja je vid borbe koja se sprovodi na što većoj teritoriji, u onoj meri koliko dozvoljavaju finansijska sredstva namenjena za ovu problematiku. O današnjoj akciji govori savetodavac za zaštitu bilja u poljoprivrednoj savetodavnoj stručnoj službi u Požarevcu, a skreće pažnju i samom građanstvu. Štab za ambroziju je počeo sa sistemskim uništavanjem ambrozije 5. augusta tekuće godine i u cilju suzbijanja ambrozije nastavlja se ova akcija. Trenutno se ambrozija nalazi u fazi cvetanja, odnosno negde se nalazi i u fazi oprašivanja, i pravo je vreme za suzbijanje ove korovske biljke. Suzbija se iz razloga što prevashodno predstavlja alergen, prevashodno je veliki alergen, odnosno izaziva alergene reakcije kod ljudi. Rekao bih još nešto. Znači, ambroziju treba suzbijati i na poljoprivrednim površinama, kao što iza nas nalazi jedna strnika posle ozimih strnih žita, gde se ambrozija nakon skidanja javlja u većim količinama. U preduzeću Auto Mirkos Požarevac uvedene su novine po pitanju procedure tehničkog pregleda. O tome šta je novo, a u službi klijenata sa požarevačkim tablicama, govori direktor Dragan Mirković. Na osnovu rješenja Ministarstva unutrašnjih poslova, preduzeće Auto Mirkos je dobilo rješenje da vrši produženje registracije putničkih vozila. To znači kompletna usluga na jednom mestu. Od usluge
tehničkog pregleda, usluge osiguranja vozila, usluge uplate svih taksi na šalteru pošte koji se nalazi u Automirkusu, do dobivanja nalepnica, i znači to sve bez odlaska u sud. Znači, želimo smo da objedinimo da naši klijenti završe posao kompletno na ovoj lokaciji. Također, u Automirkusu za kupce novih putničkih vozila koji ne žele da registruju nova vozila istog dana, mogu dobiti probne tablice do odredišta gde mogu da registruju svoje vozila. Kompletnu ovu uslugu možete dobiti u preduzeću Automirkus, ulica Ljubičevska, naselje BB, stara adresa Beogradski put BB. Podsećamo vas da će se u nedelju 25. avgusta na plaži Topolja Rukostolcu održati nacionalna izložba pasa svih rasa u organizaciji Kinološkog udruženja Dunav. Početak je zakazan za 10 časova. Opširni prilog o izložbi emitovaćemo u narednom informativnom izdanju. Meteorolozi za dane vikenda prognoziraju toplo vreme, ali sa mogućim kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Dnevne temperature kreteće se oko 32. podeoka. Očekivana biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na srčane bolesnike i osobe sa osetljivim nervnim sistemom. Od meteoropatskih reakcija mogu se javiti glavobolja i reumatski bolovi. Preporučuje se povećana pažnja u saobraćaju. Pesma leta. Profesor Miomir Korać. Ambrozija. Automirkus. Izložba pasa. Toplo i kišovito.